Zimi, baš kao i leti, morate da pazite šta ostavljate u automobilu. Mobilne telefone, tablet, računare ili laptopove. Ove uređaje nikako ne ostavljajte u autu. Ako će temperatura pasti ispod 0 stepeni Celzijusa, baterije koje se nalaze u takvim uređajima mogu da se oštete ako su duži vremenski period izložene temperaturama ispod nule. Zatim lekove. Lekovi treba da se čuvaju na temperaturama od 14 do 30 stepeni Celzijusa, a ako ih čuvate na niskim ili visokim temperaturama, mogu da izgube učinkovitost. Drveni predmeti. Ne ostavljajte drvene muzičke instrumente, komade nameštaje i slične drvene stvari u svom automobilu, jer se pri niskim temperaturama i suvom vazduhu mogu trajno oštetiti. Zatim konzervirane namirnice. Jedna od prednosti konzervirane hrane jeste dugotrajan vek, ali to ne znači da podnosi sve temperature. Mora se čuvati na temperaturi iznad 10 stepeni Celzijusa.